Ovo je trenutak da čovečanstvo zaboravi na podele i sukobe i da se konačno osjeti kao jedna porodica koja je zajednički napadnuta od istog protivnika, kaže nekadašnji šef jugoslovenske diplomatije Vladislav Jovanović, komentarišući Putinov predlog deklaracije o globalnoj solidarnosti tokom pandemije koronavirusa. On dodaje da bi zbog toga valjalo da se obustave svi oblici podele, sukoba i kažnjavanja koje su zemlje preduzimale jedne prema drugima, da se izvrši jedna vrsta potpune amnestije stanja koje je prethodno postojalo i da se uvede zajednička akcija za pomoć svima, a posebno onima koji su najviše ugroženi. Putinov predlog deklaracije o globalnoj solidarnosti u pravom trenutku. Predlog koji je na virtualnom savetu G20 izneo ruski predsjednik Vladimir Putin u potpunosti odgovara osjećanjima potrebe za zajedničkom akcijom svjetskih razmera, koje će preći preko svih podela i problema u ime očuvanja ljudskog roda. Dodaje on ističući da je virus korona planetarni potres tektonske prirode koji podjednako pogađa sve zemlje, uključujući ekonomiju, zdravlje, školstvo, politiku i sve ostale društvene pojave, napominje Jovanović. To znači da sve vrste sankcija koje su uspostavljene protiv nekih zemalja ili grupa zemalja moraju da budu suspendovane, ako ne i trajno ukinute. Ne može se prići bilo kakvom zajedništvu, bilo kakvom zajedničkom cilju ako bi iza nas ostale podele i kočile te zajedničke napore. Kako se koronavirus širio planetom, sve više glasova počelo je da govori o solidarnosti, ne samo humanitarnoj, već i političkoj. Neki su, kao generalni sekretar Ujedinjenih nacija Antonio Guterres ili bivši britanski premijer Gordon Brown, načelno naglašavali potrebu za globalnim primirjem ili globalnom vladom koja bi se borila protiv pandemije. Drugi visoki funkcioneri, kao što je visoki predstavnik za spoljne i bezbednosne poslove Evropske unije, bili su konkretniji, pa je Borelj naglasio potrebu za utvrđivanjem 4 prioriteta za globalnu saradnju, objedinjavanje resursa za proizvodnju novih lekova i vakcina koje bi trebalo smatrati globalnim javnim dobrom, ograničavanje ekonomskih šteta koordinisanjem fiskalnih i monetarnih stimulativnih mera i zaštitom globalne trgovine, koordinisano otvaranje granica kada zdravstvene vlasti to dopuste i saradnja u borbi protiv dezinformacijskih kampanja. Na humanitarnom planu već smo svedoci saradnje, čak su se lideri SAD-a i Kine saglasili o zajedničkoj borbi protiv koronavirusa. Koliko je međutim saradnja na političkom, na dugom štapu, govori činjenica da je istog dana kada je Vladimir Putin predložio mere za globalnu solidarnost, 26. marta predsjednik SAD-a Donald Trump potpisao ukaz o proširivanju sankcija Iranu, jednoj od zemalja koje su posle Kine najviše pogođene epidemijom. Mere koje bi, kako je Putin predložio, trebalo da usvoji Generalna skupština Ujedinjenih nacija, podrazumevaju dogovor o saradnji država u razvoju strategije lečenja COVID-19, pružanje pomoći najugroženijim državama, kidanje trgovinskih ratova i primjene jednostranih sankcija koje su donete bez saglasnosti Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, borbu protiv finansijskih spekulacija sa cenama osnovnih potrepština i širenje pouzdanih informacija o pandemiji zasnovanim na naučnim činjenicama.